Ministar za pitanja boraca već je došao na sastanak. I on neće sigurno... Pa evo vidite, Savez ratnih vojnih invalida Tuzlanskog kantona već u zadnju godinu dana pokreće inicijativu za izmjene i dopune zakona o osnovnim pravima boraca, a tiče se naših ličnih invalidnina. Mi smo došli na nivu, odnosno na stepen da naše lične invalidnine već niz godina, odnosno 10-15 godina ne rastu i na kraju došlo je do izmjene i dopune tog zakona i neki su nam, hajde da kažemo, ubacili švicarski model koji na neki način ne oslikava sliku onakvu kako je nama prezentovala ranija vlada. Kada smo došli do usklađivanja tih invalidnina, vidjeli smo da mi u toku godine smo dobili 3,5% povećanja invalidnine, dok ostali korisnici koji koriste na isti način budžet dobivaju po 15-20% i povećava se u toku godine 4-5 puta njihovo primanje. Kada smo to malo prečešljali i pregledali, uvidjeli smo da nije dobar način našeg usklađivanja invalidnina i tražili smo od predsjedništva Saveza ratnih vojnih invalida i vlade, federacije, resornog ministra da i naše invalidnine se na isti način usklađuju kako to se usklađuju penzije u Federaciji Bosne i Hercegovine. Predsjedništvo Saveza ratnih vojnih invalida Federacije Bosne i Hercegovine to naš prijedlog prihvatilo jednoglasno i na toj sjednici je bio ministar resorni za boračka pitanja koji je prihvatio da prije usvajanja budžeta poslaće, odnosno vlada će uputiti amandman na izmjenu i dopunu tog zakona gdje će se taj član promijeniti i da će od 2024. godine biti planirata sredstva za te namjene. Znači, mi smo tražili sastanak sa resornim ministrom, došao je na sastanak, mi smo svoje prijedloge iznijeli, on je te prijedloge prihvatio, evo, rekli smo da je to početak nove kalendarske godine i na neki način da to sve mora se da desi prije usvajanja budžeta federalnog. Pa Ministarstvo za boračka pitanja će sigurno svojim planom i programom rada za 2024. godinu predvidjeti izmjene i dopune zakona o dopunskim pravima boraca i članova njihovih porodica. To za Ministarstvo za boračka pitanja nije neka posebna novina i do sada je postojalo uvijek usaglašavanje zakona i podzakonskih akata u saradnji sa savezima boračkih organizacija. Da bi izmjene i dopune zakona o dopunskim boraca došle na Skupštinu Tuzlanskog kantona kao najviše zakonodavno tijelo Tuzlanskog kantona, potrebno da prođe određene procedure, a to je prije svega da dobije potrebne inicijative od Saveza boračkih organizacija Tuzlanskog kantona, da se te sve inicijative usaglasi na nivou Ministarstva za boračka pitanja, da se dobiju potrebne saglasnosti od Ureda za zakonodavstvo vlade Tuzlanskog kantona i Ministarstva financija i da vlada Tuzlanskog kantona te izmjene i dopune tako usaglašene usvoji i da kao prijedlog Skupštine Tuzlanskog kantona. To je procedura, sad o detaljima toga prerano je uopšte pričati, ali sigurno će ministarstvo u narednom periodu preduzeti potrebne aktivnosti da do tih izmjena dođe, jer otprilike vrijeme pokaže znači da su potrebne određene izmjene i dopune kako bi se taj zakon unaprijedio i usavršio u pogledu bolji, kvalitetniji ostvarivanja, bolji kvalitetnijih prava u pogledu realizacije samih tih prava, da to bude efikasnije, racionalnije, ekonomičnije, da naši borci mogu ostvariti bolja i lakše doći do tih samih prava. Ostati jedna informacija